O njima se nije raspravljalo i o njima se nije izjašnjavalo do prije nekoliko godina u prošlom zakonu, sažnju, nekoliko nas, da je na tome insistirao i odreda su to tačke dnevnog reda u Skupštini. I one su potvrdile i pokazale sve ono što je najveći problem u ovom društvu, taj lični i taj